بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo u ovoj mubarek noći oči petka došli na mjesto Allahu Đelešanuhu najdraži na dunjalku, kao što nas je naučio poslanik sallallahu alaihi wasallam: ehabbul biladi ilallahi mesađiduha. Allahu su najdraža mjesta na ovom svijetu mesđidi, odnosno mjesta gdje se Allahu pada na seždu. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji su iskreni, jer Allah je u Kur'anu kazao da zaista šeitan prokleti neće moći nauditi iskrenim Allahim robovima. I da nas Allah, dragi, počasti da budemo od onih koji su mutekije, koji su bogobojazni, jer Allah u Kur'anu kazao da će Allah samo od takvih primiti dobra djela koja su učinili, i da nas Allah, dragi, učini da budemo od onih kojima je dato istinsko znanje, jer je Allah u Kur'anu kazao da se njega boje samo oni koji ga istinski znaju. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabaškog mešćida, znam da ima i dosta naših dragi insana i van Bosne i Hercegovine koji nas gledaju putem ove virtualne opcije. Svi smo mi zajedno ovdje sa srcima svojim i nastavljamo da uz Allahu Đelešanuhu pomoć, milost i dozvolu čitamo hadise poslanika sallallahu alaihi wasallam. Dočekali smo evo ove zimske noći, a spominje se jedna izreka, veže se za Hasana al-Basrija, i lijepa je izreka, onako lahko se zapamti i može lahko da utječe na naše živote, a to je: zaista je zima proljeće za vjernika. Zaista je zima proljeće za vjernika. U kom smislu? Pa kaže, zato što noći su duge i može se čovjek posvetiti ibadetu, druženju, sohbetu, učenju, čitanju, nekom korisnom društvu. A kaže, dan je kratak i može se provesti u postu. I zato, braću i sestre, evo, iskoristimo koliko god možemo i ove dane zimske, dakle, noći, da iskoristimo na način da nešto pročitamo, da nešto naučimo, da nešto korisno pogledamo, da nam ne budu uzaludne i protračene te noći, a s druge strane iskoristimo vrijeme koliko možemo. Evo, ovi dana su i takozvani bijeli dani, dani sredine mjeseca, i treba svakom slučaju da insan proba makar da isposti koji dan, da ugrabi koji sevap, da uzme neko dobro djelo, jer ne zna čovjek zbog kojeg dobrog djela Allah Đelešanuhu može oprostiti grijehe i uvesti ga u svoju milost i svoje okrilje. Spominje se tamo u jednoj predaji da su vidjeli Hazreti Omera na snu i pitali ga kako Allah s tobom postupio. A on kaže, smilovao mi se i počastio me sa svojom nagradom. A onda kažu oni, pa dobro, ali zbog kojeg djela ti je Allah Đelešanuhu svoju milost ukazao? Kaže, u toj predaji kako se spominje, koja se često ovako prenosi, i kaže, zato što sam jednoga dana, navodno govori Hazreti Omer u tom snu, zato što sam jednoga dana išao ulicama Medine i vidio sam dječaka kako je uhvatio vrapca i poigrava se sa njim, i vidio sam da dijete maloljetan, ne zna on sa hajvanom, možda će ga povrijediti, krenuo je bio da mu neku štetu nanese, ja sam kupio od njega tog vrapca, ja sam, kaže, pustio tu. I kaže, Allah mi je zbog tog dobrog djela prema tom hajvanu ukazao svoju milost. Onda kao pitaju, pa dobro, kaže, učitelju naš, vladaru muslimana, halifa pravovjernih, ali kaže, zbog tog djela, kaže, šta je, kaže, sa ostalim djelima, šta je sa ostalim stvarima koji si ti mnogo uradio za islam i za muslimane? A onda kaže, zbog ovoga djela, kaže, Allah mi je Đelešanuhu oprostio moje grijehe. A kaže, zbog ostalih djela koja sam iza sebe ostavio, Allah mi je povećao deređe. I zato, braćo i sestre, nijedno djelo nije malo ako ga Allah primi. Nijedno djelo se ne podcjenjuje.
Ništa nije bezvrijedno, ništa nije beznačajno. Dan posta, dan posta. Stranca knjige, stranca Kur'ana, alhamdulillah. Bićemo zahvalni na sudnjem danu za svako malo dobročinstvo kojim nas je Allah počastio na dunjalku. I zato dobro treba da bude naš način i stil života. I zato je zima proljeće za vjernika, zato što u tom periodu posebno on pokušava da ojača svoju vezu sa Allahom dželešanuhu. Pročitao sam nedavno jednu izreku također od Ibnul Dževzija, jednog velikana, koji je kazao, zanimljivo, kad Allah dželešanuhu želi dobro nekom od svojih robova, kaže, olakša mu donošenje salavata na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Subhanallah. A hajde razmislimo malo, braćovi i sestri. Kad Allah želi dobro svome robu, olakša mu salavat na poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, pa ga spominje u svakom trenutku, u svakoj situaciji. Ako je on Allahu najdraže stvorenje, znak da ti Allah želi dobro jeste da se ti polako vežeš za Allahu najdraže stvorenje. I zato smo mi tu, braćovi i sestri. Vjerujte, svaka halka, svako predavanje, svako druženje, gdje god insan da bude, koga god da sluša, nije ni važno. Suština je da uvijek osjetiš kako ti dobro, korisno društvo i kako ti neko predavanje, kako ti zapravo olakša i pomogne da se približiš Allahovoj milosti. I zato, braćo i sestre, gledajmo da nastojimo da čuvamo to u svome životu. Pa evo makar preko telefona, preko televizora, preko interneta, na ovaj, na onaj način. Ali vjerujte, ako ne budemo te veze čuvali, ako se ne budemo ulagali u te stvari, dobiješ sam osjećaj kako ti neko srce ukrade i vidiš da u tvom srcu stanuju neke druge vrijednosti, neke druge brige su veće od one prave brige koja treba da bude tu. I zato nam je važno, braći i sestre, da budemo ustrajni na putu dobra, da se vežemo za Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, za kojeg je uzvišen u Kur'anu kazao va inneke la'ala huluqin azim. Zaista si ti, o Muhammede, na najljepšem ponašanju. Jezičari znaju, oni koji se bave arapskim jezikom, znaju da jezički gledajući, ovo je moglo i trebalo da bude va inneke lezu huluqin azim. Zaista ti si onaj koji ima najljepše ponašanje. Ili možda va inneke le sahibu huluqin azim. Dakle, govorim sa jezičke strane, naravno da mi, Kur'an i Kerim, ni smijemo, ni možemo mijenjati. Sa jezičke strane. Ali Allah dželšanu kaže va inneke le ala huluqin. Ti si na najljepše moralno, na najljepše ponašanje. Zato što riječ ala u arapskom jeziku simbolizira nešto što je uzviše, nešto što je iznad. Kad se kaže isto, na primjer, stavio sam svoju ruku na sto. Na, dakle, ruka je iznad stola, ona je iznad toga. Što ukazuje na položaj te ruke, odnosno u ovom konkretnom slučaju ukazuje se kroz ovaj ajet na položaj Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ne samo da je on najljepšeg ponašanja, nego on je paradigma za svako ponašanje. On je iznad svake mogućnosti da mu se neko približi po načinu i stilu ponašanja. Niko ne može biti uzor čovjeku kao što može biti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, nemoguće ni blizu da neko nađe uzornost u nekome kao što je Allah dželešanuhu dao nama vjernicima muslimanima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato, braćo i sestre, mi moramo to stalno sebi ponavljati. Jer danas imamo tu jednu krizu autoriteta, krizu identiteta. Govorit ću ako Bog da i o tome. I onda kad imamo takvu situaciju, moraš da znaš, moramo se vratiti suštini, znate. Znate, da bi nekad ustrajali na nekom putu, na putu evo Islama, na putu namaza, na putu Kur'ana, na putu sunneta, da bi ustrajali na nekom putu, nije važno šta radimo, braćo i sestre, nego važno je da znamo zašto to radimo. Jer bilo je ljudi koji su klanjali 5 dnevnih namaza i ne klanjaju više danas, braćo i sestre. Bilo je sestara koje su nosile hijab i ne nose ga više i danas. Bilo je mladića koji su hifz učila danas iz kladionice, ne možeš izvaditi. Bilo je, braćo i sestre. I zato nije važno šta radiš. Evo ti danas u džami na namazu. Važno je, naravno da je važno. Suštinski govori. Važno je da znaš zašto to radiš. Jer kad znaš zašto to radiš, kad znaš svoje zašto, onda nećeš ostaviti tako lako to. Ako je moje zašto upitno, ako je labilno, ako ja ne znam zašto sam ja na namazu, ako ja ne znam zašto sam ja u džematu, ako ja ne znam zašto sam ja u dobrom društvu, ako ja ne znam zašto neću u kladioncu, u kafanu, na mjesto gdje se grijeh čini, ako ja ne znam zašto nešto hoću i zašto nešto neću, pitanje je samo dana i momenta kada ću iz jednog ambijenta prijeći u drugi ambijent. Ali kad znaš zašto,
Nema tog vjetra koji te može pokolebati sa puta istini. E zato je važno, braćo i sestre, da se posjećamo i da govorimo neke stvari koje dobro znam, mislimo pa dobro znam tu. 1000 puta i trebam sebi ponoviti. Ja sebi prvu. Jer znamo da nas je uzvišeni Allah obavijestio u Kur'anu festekim kema umirte. Ustraj kao što ti je naređeno. Kažu učenjaci, ovo je sura koja je osjedila Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. To je vjerodostojan hadisa. Zašto? Kažu zato što je to ključna, temeljna poruka sure Hud. Ustraj kao što ti je naređeno. Znate, nekada insan, nekad kao mlad, sam pomišljao, pa dobro, dođe jedan ahbab i kaže da ti Allah kaže dadne snagi da ustrajete na putu dobre, da se družite, da radite i tako dalje. Onda pomisli insan, pa dobro, mi to volimo, mi se družimo, mi dolazimo ovdje. Braću, naravno nije, treba svako da ima svoj životni put, ali vjerujte, za ovih 10 godina, braću i sestre, ovdje se na hiljade mladića djevojaka promijenilo. Jel hamdula, neka je to tako. To je naše bogatstvo. Prije 10 godina možda nema da nas je 50% bilo koji smo dolazili tu, da smo sada danas. Jel hamdula, nije to problem, jer ima drugi ambijent, ima drugi kontekst, ima drugi predavači, sve je u redu. Samo vam govorim, braću i sestre, možda neko od nas više nije na tom putu. A neka smo podrazumijevali da ćemo ustrajati. I zato uvijek Allaha moliš. Ihdine siratam, uputi me, čuvaj me, učvrsti me. Vjerujte, braćo i sestre, ako nas Allah ne učvrsti, imamo, svaki dan smo na udaru. Govorit ću ako bude o tome više. I zato molim Allaha da nas pomogne, da nas čuva, da ustrajemo. Nekad mi muslimani imamo potrebu, znate, da od svojih uleme, svojih imama, šejhova, daja, da slušam nekad neke velike priče. A vjerujte, braćo i sestre, to je potpuno pogrešno. Pa ne trebaju nama velike priče, nama treba da mi suštinu sačuvamo. I dovoljno će biti. Ja svaki put kad se pripremam i tražim neku novu izreku i neku novu rečenicu i misao i predaju da sa vama podijelim, pokušam uvijek da nešto nađem, onda razmišljam, Allahu dragi, da mi je da samo ono što smo do sad kazali 1000 puta, da mi je da to i ponovimo, da učvrstimo, da živimo po tome i da ti budeš zadovoljan sa tim. Jer znam se da nas Allah uzme sebi. Mi kažemo gospodar naš je Allah. I ustrajemo na tom putu. I znam se Allah nas uzme sebi u tom stanju. Ne treba ti ništa više. Ne treba ti više informacija. Ne treba ti više da znaš predaja. Nego ti si uspio onome što je suština. Rekao si moj gospodar je Allah i ustrajao si na tom putu. I molim Allah da nas pomogne na tom putu, da nam dadne snagi, da uvijek budemo ako boda čvrsti ustrajni, da nas nakon što izgubimo snagu i jelan, da nam on vrati snagu i jelan, kada se razbolimo, da nam Allah dadne zdravlja i da, iako možda odemo s nekog mjesta fizički, da nikada srcem ne odemo odatle, zato što braća i sestre nisu samo braća po tome što se viđaju, što se druži, nego i po tome što se njihove srce i duša osjećaju. Da nas Allah na tom put pomogne i da bude zadužan sa nama, amin, rabbel alamin. Prvo ćemo do Fatihu, pred duši mama Buhariću, hadijsku zbirku čitam, ridalila ta'ala Fatiha. Dobro, došli smo do 970. hadisa. Babu tekbir e jame mina wa idha gada ila arafe. Kaže imam Buharija, tekbir u danima mine i kada se krene ka arefatu. Ovo ono što je zanimljivo, interesantno, dakle već nalazimo se u knjizi koja govori o Bajramu i sada imam Buharija nekoliko hadisa, a već veže ovdje i govori o tome kakve otprilike propisi oko hađa, propisi oko dana Arefata, boravka na Mini i tako dalje. Znate da 10. Zulhidžeta bude prvi dan kurbanskog bajrama, 9. Zulhidžeta vjernici muslimani budu na Arefatu, prije toga borave na Mini ko bude u prilici. U svakom slučaju ovdje imam Buharija sada, pošto je ovdje jedna muallek predaja, dakle, predaja koju imam Buharija direktno navodi, citira, bez da navodi sened, tu je muallek predaja. Naravno, pošto imam Buharija, ima svoje rigorozne standarde, mi tu predaju uvijek prihvatamo kao vjerodostojni. Dosta ima takvih predaja u zbirci mama Buharija, ali evo, pošto je malo duža nju, ćemo pročitati samo ako boda za večerasa, nastavak hadisa ćemo sljedeći put uz Allahu pomoć. Pa kaže ovako predaje, vekane Umeru radijallahu anhu ju kebiru fi kubbetihi, bi mina fe jesmeuhu ehlul mesđidi. Kaže, Umer radijallahu anhu učio bi tekbir na mini u svojoj sobi, u svome šatoru, dakle, kada bi boravio. Isto kao što danas, otprilike, muslimani kad borave na hađu, kad budu na tim mubarek mjestima, imaju neke svoje kutke, imaju šatore,
Danas je to sve, hvala Allah, puno lakše, puno ljepše, organizirano, postoji tu i klima, postoji tu i osvježenje i tako dalje, ali možemo samo zamisliti kako je to bilo u neko ranije vrijeme bez ove neke tehnološke danas mogućnosti koje imamo. I Omer radi Allahu anhu kaže, kada bi bio u svome šator na Mini, dakle to je boravić onaj dan, dva prije samo Kurban Bajrama, prije boravka na Refatu, kaže, on bi, Jukebiru, on bi izgovarao tekbire stalno. Koji su to tekbiri? Na koje se tekbire misli? Pa najviše se misli na onaj donošenje tekbiri tešika, znate. Zato mi u danima Kurban Bajrama učimo, to je vađi po hanefijskom mezhebu. 4 dana sjećaca učimo nakon svakog farz namaza. Učimo, ako smo u džematu, učimo zajedno, ako sami, klanjamo sami, to proučimo. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, Allahu ekber, velillahi lhamd. To znamo, dakle, to je ono što je sunnet poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, i to Omer radi Allahu anhu, dakle, tu formu tekbira najčešće bi učili. On je, kaže, to učio u svome šator, kaže, pa su ga čuli oni koji su bili u mešćidu, u džami. Fe ju kebirune, pa bi oni donosili tekbire. O ju kebiru ehlul esvaki hatta terteđa mina tekbira. Kaže, pa bi onda oni koji su na čarši bili, koji su bili na trgovima, na ulicama, na putu, i oni bi učili tekbire i odjekivala bi, kaže, mina tekbirima. Odjekivala bi mina tekbirima. Ovdje sad, ovo je prvi dio ovoga, ove predaje, pa da odmah komentar podijelim sa vama. Znate sam da se priča oko Kurban Bajrama koji je ovdje u fokusu, koji gdje imam Buharija govori zapravo šta je obaveza i kako treba da se tekbiri uči, da se veže najviše za Ibrahima alejhiselama prije svega, koji je dobio iskušenje, odnosno naređenje od Allaha dželešanuhu da žrtvuje svog sina Ismaila. Vi to dobro znate, tu priču i te detalje, da ne bi sada vraćao se na sve te detalje. Ibrahim alejhiselam Ismaila dobio u poznim godinama svog života. Iako ga je dugo očekivao i dugo čekao potomstvo, Allah je Ismaila dao Ibrahim alejhiselamu kad je poprilično ušao u godine. Ibrahim alejhiselam dao je obećanje Allahu da je spreman i da svog sina žrtvuje samo da mu se ta želja ispuni. I Allah dželešanuhu mu je dao sina i nakon što je Ismail alejhiselam podrastao, Allah ga je počeo podsjećati. Kao što se kaže u Kur'an, inni ara fil menami, viđao sam u snu, dakle, Allah ga je podsjećao na njegovu obavezu i podsjećao ga na njegov zavet i emanet. Kaže, viđao sam da te moram žrtvovati, zaklati kao kurban. Kaže, pa šta ti misliš, sine, o tome, subhanallah? I zato molim vas, braćo i sestre, koji imaju vi koji imate roditelj, koji imate djecu, suštinska stvar je da tretiraš svoje dijete kao čovjeka, kao insana. Da uvažavaš njegovo mišljenje, njegove stavove. Ti ga oblikuješ da ima ispravne stavove, da ima zdravo mišljenje, da razmišlja. Ali moraš poštovati njegove stavove. Ako ne budemo poštovali stavove, mišljenje i želje naše djece, ako ih budemo sputavali, bojim se sutra da možemo doživjeti da imamo mentalno nestabilnu osobu, depresivnu osobu, osobu koja je poučena u sebe, osobu koja se stidi i boji da se realizira u društvu, da kaže svoje mišljenje, da pokaže svoje potencijale. Kur'an nas uči tome. Kaže, pazite, od Allaha dobiva naređenje. Od Allaha dobiva naređenje. Kaže, sine, ja sam vidio da to i tako treba da uradim. Šta ti, kaže, misliš o tome? Pazite, komunikacija u trenutku iskušenja. Zamislite komunikacije u trenutku blagodati. Mi smo u blagodatima često jedni na druge galamimo i nezahvalni smo i možda ružnim nekim nadincima dozivamo jedni drugi u kućama našim. A zamislite u trenutku iskušenja, to je apokalipsa onda. Allah nas podsjeća ovdje, kaže, šta ti, kaže, misliš o tome? A onda što znači dobro i često odgojeno dijete, kaže, o, kaže, babuka moj, radi šta hoćeš. Radi šta hoćeš. Radi šta ti je naređeno. A kaže, vidjet ćeš, ja ću, ako boda, uz Allahu pomoć, ja ću biti ostrpljivi. Ovo je ajte iz Kur'ana, braćo i sestre. Paradigma do sudnjeg dana zdravog roditeljstva. Odgoja djeteta, komunikacije između oca i njegovog sina. Dakle, zdravih temelja odgoja, braćo i sestre. Naravno, sad tu je tema za sebe, ali hoću ovo da sad kao primjer da vam spomenem. Ibrahim alejhi selam, kada je bio spreman da svog sina žrtvuje i kada je to vidio Džibril Emin kaže pred drugim melekima, najodabraniji melek, kaže, Allahu Ekber. Pogledajte, kaže, ovog Allahovog roba. On je spreman da svoje potomstvo, koje je toliko očekao, Allaha dragog radi, žrtvuje.
Ibrahim a.s. dok stavlja nož na Ismailov vrat, govori la ilaha illallah, Allahu ekber. Dakle, nema Boga osim Allaha, samo se Allahu pokoravam. A Ismail a.s. u tom trenutku kaže Allahu ekber velillahi ilhamd. Kaže, Allah je najveći, Allahu hvala šta god nam se dešava. I tako je nastao tekbir i tešik. Dakle, to je otprilike geneza tekbir i tešika, kao što su nekim tefsirima spominje da je to ono što dolazi od Džibrilovih riječi, od Ibrahimovih riječi, Ismailovih riječi, to je priča do sudnjeg dana koja će se ponavljati. Radi koga smo spremni da žrtvujemo nešto? Jesmo li to spremni? I dok prolazimo kroz životna iskušenja, jesmo li zahvalni Allahu Dželšanu? I to je ono što, kad izgovaramo tekbir i tešik u darima, kurban, bajrama, prije svega, na to se podsjećamo, braćo i sestre. I zato ova priča o kurban bajramu i ova, kad na mini vidite, pogledajte ovo, zamislite ovaj sada hal, Omer uči u svome šator, uči tekbir i tešik. Ponavljaju to za njim tamo oni koji su u džami, ponavljaju to oni koji su na ulici, koji su na trgovima. Kao da nas ovdje gospodar svih svjetova podsjeća i ovom predajom, ali svakim drugim hađom, kao da nas Allah podsjeća, evo ovako će izgledati stanovnici na sudnjem danu. Dakle, jedino što će biti vrijedno jeste da li su oni živjeli riječi tekbira, da li Allah bio najveći u njihovim srcima, da li Allahovo zadovoljstvo bila najveća briga koju su u svojim dušama nosili. I zato uvijek imajte na umu inna akramakum inda Allahi atqakum. Zaista najveći kod Allaha je onaj, najbolji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Neka nam se druga mjerila pokušavaju nametnuti, znate, onda mi nasjednimo. Pa ko ima bolju kuću, pa ko ima bolje auto, pa ko ima bolji telefon. Pa se to od malena kreni. Sad djeca imaju kompleks, ako nemaju markirane patike, znate, ne smije stid ga da ide u školu. Zato što će mu neko ismijavati. Može biti insan, može biti čovjek, može biti najbolji drug, može biti najbolji učenik. Ne, ne, ali njegova je mahana zato što nema neke preskupe patike koje su markirane i poznate. I onda mi svoju djecu od malena učimo naopakim vrijednostima. I onda kad za 20 godina dođeš u situaciju, u krizu, da je materijalu najveća briga i da ljudi gledaju samo tu dimenziju života i da više čovjeka ne možeš naći na ulici, u društvu, na putu, za bračnog druga, onda se pitamo gdje je problem. Nikad nijedna kriza ne dođe preko noći, braći i sestre. Ona je uvijek rezultat mnogobrojnih malih kriza. Zato prvi dio ove predaje ovdje, da ne bi se previše zadržava, jer imam nekoliko poruka koje samo hoću podijeliti, je tekbir. Ovaj tekbir, dakle, od koji Hazreti Omer ovdje na mini izgovara tekbir. Priprema se za refat, uči tekbire. I za njim kreću drugi da uče tekbire. To je jedna poruka. Kažu, mina je odjekivala od tekbira. Doćemo do pojente. Dalje ide hadis. Vakane ibn Omer yukebiru bimina tilkel ejame. Kaže, a ibn Omer, dakle, Abdullah ibn Omer bi u tim danima također donosio tekbire na mini. وَحَلْفَ الصَّلَوَاتِ nakon namaza, وَعَلَى فِرَاشِهِ u svojoj postelji ustani, spava i opet Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahi ilhamd. Dakle, leži, odmara, probudi se, uči tekbire. U kojem god je stanju. وَفِي فُسْتَاتِهِ u svome šatoru, وَمَجْلِسِهِ u svome na sjelu, kad bi bio sa ljudima, وَمَمْ شَاهُ تِلْكَ الْاَيَّامَ جَمِيعًا kaže, i gdje god bi hodao, stalno bi, kaže, tekbire donosio. To su dani hađa u ihramima. U svetom posebnom stanju. Samo tekbire donosi. U kojem god stanju, nakon namaza, u društvu, u sjelu, postelji, na ulici, kod kuće, u šatoru, gdje god da je bio. Kaže, u svakom stanju, Abdullah ibn Omer, dakle, sin Omera radijallahu anhu. Prvo ovdje primjer, vidite šta radi Omer radijallahu anhu. A onda sin njegov. Izuzetno je važno da budemo paradigma, braćo i sestre. Nije uvijek pravilo, ali izuzetak je tu da potvrdi pravilo. Ono što budemo radili, to će u stvari biti i način ponašanja naših generacija koje dolaze za nama. Jedan narod, braćo i sestre, nije siromašan ako nema materijalne resurse. Zapamtite. Naša Bosna je prelijepa, alhamdulillah, imamo materijalni resursa, imamo ljepota, planina, rijeka, jezera i tako dalje. Imamo nevjerovatne potencijale koje nam je Allah dragi dao. A zapamtite, jedna država nije siromašna kad nema materijalne resurse, nego je siromašna jedno društvo kad nema uzore koji treba da budu, ljude koji treba da budu uzori generaciji koja dolazi. Svi smo mi kao mladići, djevojke uvijek tražili nekog starijeg učenika, učencu i gledali se i gledali kako on ili ona se ponaša.
I ako to ne nađemo u jednom društvu, vjerujte, imamo problem. Abdullah ibn Omer, vidite, sin Hazreti Omera. Šta radi babo, radi i sin. U svakom stanju, u svakom trenutku. Gledajte, ovaj dan kurbana, i zato, braću i sestre, ovaj me hadis ovdje podsjeća zapravo na ono stanje vjernika koje treba da bude, na jedan kuranski ajet, kul inne salati, wa nusuki, wa mahjaje, wa memati, lillahi rabbil alemin. Kaže Allah, reci, zaista je moj namaz, i moj obred, i moj život, i moja smrt, sve pripada Allah. E sad ovdje s vama da podijelimo nekoliko stvari. Prvo sebe Allah mi govori. I onda kad pročitaš neke stvari, naiđeš na neke predaje, zastidiš se i vidiš zapravo koliko mi imamo nekad pogrešne paradigme uspostavljene kao moralne uzore u našem društvu. Kažu, Ebu Hanife bio dječak, beba, bio novorođenče. Nije ni 40 dana života imao. Njegov otac ulazi u njegovu kuću i vidi da majka mu je zauzeta, njegova supruga, majka od Ebu Hanife je zauzeta. Inače, zove se Numan, Numan sin Sabito. I taj Numan uzela ga u ruke jedna komšinica tu da podoji to dijete, tog dječaka. Novorođenče tu. I pita otac od Ebu Hanife, Sabit, kaže, pa kaže, šta je, kaže, ovo bilo? Pa kaže, ja sam zauzeta bila i došla je komšinica ova i uzela da podoji Ebu Hanifu, odnosno Numana, tog dječaka. Naše, kaže, pa bolan, što su to, kaže, pustila? Kako, kaže, znaš, da li se ona sa halalom hrani? Kako znaš? Hoćeš, kaže, da harama uđe u usa našeg djeteta. I nakon toga on uzima dijete i kada je izašla ta koja je podojila dijete, dakle, nije nikoga osudio, nego govori o svom odnosu, braćo i sestre. Kaže, stavlja Sabit prst u usta tog svoga sina, novorođenčeta, i kaže, izbacuje dečak, izbacuje beba ono mlijeka što je prije toga popila i podojila. Kaže, prošlo od toga 50 godina i Ebu Hanife bi znao da drži predavanje svojim učenicima. Dakle, Ebu Hanife, Numan postao Ebu Hanife, postao velikan. I kaže, on sada drži predavanje, kaže, nekad ovako malo mu se zapetlja jezik i ne bude u prilici da do kraja artikuliše misao koju je krenuo da kaže. I onda u tom trenutku kaže, a možda je, kaže, ovo zbog toga što je ostalo, kaže, nešto mlijeka onoga dana kad je moj otac vadio mlijeko nakon onih dojih. U smislu, braćo i sestre, razmišljanja, šta ako je trun harama ušao u moju kuću? Subhan, gledajte tog, dakle, Moj život, moj namaz, sve moje pripada Allahu Đelešanu. Sve. I pazite, mi imamo primjera u našoj historiji, imamo ljudi u našoj historiji koji su nam posvjedočili ovo svojim životima. Ja sam više puta govorio. Kad se ovdje u Sarajevu pravila prije skoro 50 godina u jednom našem džematu ovdje, nije ni važno sad za detalje, ali znate o čemu se radi. Krajem od 70. godina. I taj velika našeg naroda poginuo je u agresiji, ubijen je kao šehida Koboda, jedan od 9 heroja, Safet Hadžić. I znate, kažu njemu, vidi Safete, nemoj ti organizirati pravljenje džamije tu u Švakinom selu. Znam ljude odatle i zato znam iz prve ruke informacije. Kaže, možeš rizikovati, Safete, da završiš u zatvoru zato što ne želi sistem da ima džamiju na tom mjestu. A onda kaže, ta insan kaže, evo, kaže, moje ruke. Odmah me vodite al džamima da se pravi. I pa ona se pita zašto historija nekog zabilježi. Ona se pita zašto Allah počasti neke ljude da im fatihu učiš, da im dovu učiš, da ih se sjećaš sa ponosom, da ti je srce ovoliko kad neke ljude spomeniš. Zato što on čitav svoj život u stvari nekim pravim vrijednostima posvetio. Pravi se džamija, nedavno sam bio u Ljubljani. Tu imamo historijsku situaciju, jer smo, hvala Allah, kao muslimani dobili u tom jednom takvom gradu, ambijentu, dominantno katoličkom, kršćanskom, dobili smo veliku muslimansku džamiju i centari. Pazite, sad situacija, ogroman je to centar, ogroman je poduhvat, prelijepo je to zdanje, samo jedan primjer, braćo i sestre. To je bio strašno skup projekat. Milioni su u pitanju. Ali u jednom trenutku trebalo je u toj jednoj pravnoj borbi da se stavi neka imovina, kao hipoteka, kao zalog, sigurnost, kod ti vlasti koje su takve kakve jesu i kažu, dobro, evo, ako ne uspijete napraviti, uplatiti, završiti, realizirati, dajte da stavimo što je to hipoteka koju vi možete da nam vratite u slučaju da taj vaš projekat tu doživi fijasko i neuspjeh i tako dalje. I sad govori to muftija ljudima oko sebe. I sad, ko će sad, čita život, živiš za kuću, živiš za ušteđevinu, živiš za svoj neki porodični mir i tako dalje.
javlja se jedan hađija tu i kaže, muftija kaže, evo moja kuća i sav moj metak, samo reci gdje trebam potpisati. Znate, braćo i sestre, mi bi svi htjeli da nam Allah Đelešanuhu dadne bereket u imetku, bereket u poroci, bereket u djetetu, bereket u prijateljima, bereket u društvu, gdje god da smo. A onda kad pogledamo u naša djela, pitanje imamo li djela s kojima stajemo u red za taj bereket. A bilo je ti naših čestih Bošnjaka i danas ih ima koji dijelom svjedoče ovo uči tekbire. I na mini, i u postelji, i na trgu, i u džami, i na sjelu, i kad hodam, i kad sjedim. I to nas posjeća, braću i sestre, ovdje. To je suština, braćo moja. I zato bih volio da ovaj hadis, evo, da ga čitam ovdje, da razmišljam o ovom ajetu. Zaista moj namaz, moj obredi, moj život, moja, sve pripada Allahu Dželešanu. To nije lako postići, braći i sestri. Gledajte, zadnji dio uvode i hoću završnu poruku da podijelim sama. Vakanet mejmunetu, tu kebiru i ome nahri, kaže. A mejmuna, misli se na Hanumu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, ona je također učila tekbire, i ome nahri, na dan Kurban Bajrama, vakunne nisa u ju kebirne halfe eban ibn Usman. Kaže, a učile su tekbire i žene, a i ostale žene su učile tekbire iza Ebana ibn Osmana. Eban ibn Osman je sin Osman ibn Afana. Dakle, uvijek svaka prirodna, to je Omer ibn Abdulaziz. I Omera ibn Abdulaziza, lejali je tešrik, u noćima tešrika, meari džali fil mesčidi. Dakle, u džami bi se učili tekbir tešrik, kada bi boravili na mini, kada bi učili tekbire, a žene bi iza muškaraca, slijedeći je u neki od velikana, ti prvi generacija, za njima bi tišim glasom ponavljalo da nosila tekbire. Žena nije dužna da uči na glas tekbire, pogotovo ako se nalazi u muškome društvu, muškom džematu, ali može ponavljati iza muškaraca koji su ispred njih i koji su tu da povedu učenje tekbiri tešika u danima na mini. Evo ovdje hoću, braću i sestre, samo još jednu poruku i satim da zaokružim. Ovo je izuzetno važno. Pasite, braću i sestre. Tri sa neke dimenzije izdvoju. Omer radijallahu anhu, pa Ibn Omer, pa sad ovdje žene se spominju. Bio je primjer Omera, primjer njegovog sina, onda primjer žena. Isto kao da nam ovo je jedna slika jedne porodice. Slika jedne institucije, ćelije jednog društva. A najvažnija institucija u jednom društvu, najvažnija slika u jednom društvu jeste jedna kuća, jedna porodica. Ja vas zaista zamolim, braćo i sestre. Evo, mi se nalazimo u jednom specifičnom vremenu, okolnostima. Sad sam kazao malo prije, mi moramo znati koje su naše vrijednosti i biti svjesni da će uvijek biti udara na te vrijednosti. Uvijek će biti, dakle, neko ko će htjeti da nas na tom putu poljulja malo. Pošto imam dosta prijatelja i sam sam iz ovog nekog obrazovnog sektora i tako dalje, primjećujem jednu interesantnu stvar i bojim se za svoj narod, braćo i sestre. Volio bih to da podijelim s vama i da razmišljamo zajedno o tome. Evo dolaze ovi neki praznici, komercijalizirani su oni do kraja, vi to dobro znate. To je nešto što apsolutno nema veze sa vjerom, braćo i sestre. Nikakve veze nema sa vjerom. Mislim, nema veze sa islamom, sa vjerom. Dakle, kao muslimani, nikako nemamo obavezu prema tome, to hoću da kažem. A nakon toga, nemojte da mislimo da nema veze sa nekim drugim tradicijama koji su u stvari kroz tu etiketu sekularizma i komercijalizacije nama dostavili samo ono što je suština njihovog teološkog učenja. I sad, što vam ovo govorim, braću i sestre? Pogledajte ovdje. Omer, Abdullah ibn Omer, Mejmuna, Omer ibn Abdulaziz, Osman, dakle ta lijepa muslimanska imena. Neka su kod nas više, neka su manje prisutna. Mi imamo isto naša lijepa muslimanska imena, bošnjačka imena. Znamo kad čujemo neko ime, kad čujemo Fatima, kad čujemo Amina, kad čujemo Esma, kad čujemo Lejla, kad čujemo Muhammed, Ahmed, Vedat, Samir. Mi znamo na koga se misli to. Znate šta sam primijetio, braćo i sestre? Komuniciram sa puno ljudi, ljudi mi se javljaju, ulazim u ustanove i tako dalje. Braćo i sestre, ti vlasnici, tih lijepih, muslimanskih, naših tradicionalnih imena, bez imalo zazora, sa otvorenim očima, znate, i sa nekim velikom radošću, kite jelke ukrašavaju svoje domove, svoje vrtiće, svoje škole, svoje učionce sa djeda mrazovima, uče djecu da nekom djeda mrazu crtaju i pišu poklone.
A kad tim ljudima sa tim lijepim muslimanskim imenima nazoveš selam, tako mi Allaha, kao će u zemlju da propadnu. Selam neće da nazove, ali za djeda mraza mora da se zna. I onda se pitaš zašto genocid dođe, subhanallah. Pa ako ti ne cijeniš sebe i svoje vrijednosti, kako će drugi da te cijeni, bolan? Pa srce mi se kida Allaha mi kad vidim da je u našem bošnjačkom gradu, našem Sarajevu ovdje, 95% su bošnjaci muslimani. U skoro svakom vrtiću djeca bošnjačka muslimanska jelku kite. Djeda mraza nekog prizivaju. Svjetlost neku tamo postavljaju. A sve je to simbolika. Nemam problema, Allah, poštujem tuđi izbor, ali braćo i sestre muslimani, to ne, musliman se to ne može dopustiti, jer to je dio tuđe vjerske tradicije. To dolazi iz potpuno drugog ambijenta, iz druge vjere ti dolazi. I moraš znati, ok, to više, ta priča o tome da je to sekularno, da je to međunarodno, nije tačna priča. I taj naš kompleks, gdje mi želimo da se dodvoravamo nekom koji je veći i napredniji od nas, to je, braćo i sestre, tako tužno i porazno. Pa čovječe, pa ti imaš Kur'an, čovječe. Ti imaš Muhammed Ali Selam. Ti imaš najljepši stil života u svojim rukama. Imaš selam koji je mir svakom čovjeku. Imaš odgoj koji donosi sreću i ljepotu u svaku kuću i porodcu, kad se živi to na pravi način. Dakle, ima životni stil koji, na kojem treba da nam zavidi svaki čovjek koji žudi za srećom. I sve to bacimo iza leđa i kaže, daj ti meni ovo što nije moje. A mama i babo dali lijepo muslimansko ime. I od toga samo ostalo više ime, braćo i sestre. E sad hoću ovo da vam kaže, molim vas, braćo i sestre. Allahem, duša me boli kad vidim da nam to ne smeta, da nam ne znači ništa. Nije problem, budi ti što god želiš. Samo ja ti govorim, kao musliman, ako si musliman, moraš reći, to neće ući u moju kuću. Jer je to dio kršćanske tradicije. Ja poštujem ljude koji su kršćani, želim im dobro, ali to nije dio moje tradicije. Ni moje vjerske tradicije, ni tradicije mojih predaka. I ne dam to u svoju kuću. Ne dam to u vrtiš gdje mi dijete ide. Ako treba, ispisaš ga odatle. Ali problem je, braćo, što imamo narativ da oni koji ovako govore su manjina u gradu gdje smo muslimani većina. I sad moje dijete mora da se stidi zato što ne može da ide tamo i da piše čika Nikoli da mu donese nešto što. I znate, a mi samo kažemo, to je kad samo igra i zabava. Braćo i sestre, odgoji se srce djeteta od 5, 6, 8 godina na tome. I onda za 10, 20 godina samo još više on u svoju kuću unese to, vjeruje u to i ne zna koje su njegove. Molim vas, braćo i sestre, poenta je samo u tome, ni protiv koga ništa mi nemamo. Ja samo govorim evo nama ljudima iz džamijskih safova. Jer je nevjerovatno, braćo i sestre, nevjerovatno da mi gdje smo, koji smo većina muslimani u ovom gradu, to ne možemo da kažemo, ljudi moji, mi ne želimo evo tu tradiciju. Pa makar tamo gdje su naša djeca, ili makar tamo gdje možemo da odlučimo. Gdje smo većina evo, gdje možemo da se dogovorimo. I sad mnogi dok ovo slušaju ne mogu da vjeruju da ima, da musliman ne smije jelku u svoju kuću. Pa ne govorim ti evo da će te Allah kazniti. Ne govorim ti ja o tome da ćeš u džehennem. Allah mi ne donosi sud. Ja samo govorim o tome da kada znamo šta je vjera. Evo, kad znamo šta je vjera. Pa dođe Hazreti Omer, pa dođe Abdullah ibn Omer, pa dođe Mejmuna i dođu, kaže, uče tekbire. Gdje ih uče? Uče ih u sebi, uče ih u sobi, uče ih u džami, uče ih na putu, uče ih na ulici, uče ih kada spavaju, kada ustanu, kad su na sjelu. Zašto? Da bi Allah tebe mene naučio, vjera mora biti način života. Sejid Kut kaže, ja ne mogu da živim sa pola srca. Pola Allahu, a pola dunjalku. Pa ne može tako, subhanallah. Naravno da nije. Pazite, ono što se od nas traži, pa malo prije navodi primjere ljudi koji su živote dali, pa od nas se ne traži, subhanallah, danas tu. Ali ako nismo spremni da kažemo, vidi, izvini, ali ovo je moja ovo je granica do koje ja idem. I dalje neću da pređem tu. Znači, joj, sestre, mi ćemo imati problem kad bi bila sutra teška situacija. Jer ovu su zemlju sačuvali ljudi koji nisu dali tim običajima u naše kuće. Ona djedo iz Zence koji kad me došla policija, specijalna policija, kazala 500 maraka kazna što praviš mevlud u kući. I kaže on, evo ti 1000, ja ću i dogodne da pravi. Jer ja volim Muhammed Aleyhisselama.
A braćo i sestra, mi danas imamo osjećaj spremni da nas prihvati neko društvo i neki krug ljudi, spremni bi bili sve da damo i da prodamo. I zato vas zaista molim, razmišljajte u danima koji su pred nama, koje su to naše vrijednosti, koja je to crta ispod koje ne smijemo da idemo. Ozbiljni su izazovi pred nama, braćo i sestre. Evo, pratite, vidite šta se dešava. Vidite da nije dobronamjerna ta zajednica međunarodna prema nama. Vidite da mi kao narod, kao bošnjački politički faktor, ne trebamo da imamo snagu. Mi to vidimo svaki dan. I naravno da mi imamo svoje slabosti, mi moramo da stalno sazrijevat moramo. Ali zato i govori, braćo i sestre, ako ne naučimo kao pojedinci da poštujemo svoje vrijednosti, Allaha mi nikad nas niko drugi neće poštovati. E to ovdje učimo, to odavde kreće i to kreće od toga kad naučimo šta je ovaj tekbir i na mini, ali u svakom danu našeg života. Ja molim Allah da nas pomogne da tekbiri kucaju u našim srcima, da budu na našim riječima, na našim mjestima i da nas Allah počasti da budemo od onih koji će istinski čuvati vrijednosti naše vjere. Amin. Rabbil alamin. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammedin wa alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Molimo te, Gospodar, najvećim imenom tvojim, počast nas da budemo od onih robova tvojih s kojima si zadovoljan. Allah, nemoj da budemo od onih s kojima nisi zadovoljan. Molimo te, Allah, počast nas džennetu i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehenneme i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, da živimo na dunjalku svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodar, udalji nas od svega što nas može od tebe udaljiti. Allahu, podari nam snage da čuvamo vrijednosti naše vjere. Allahu, počast nas da se ne stidimo naše vjere. Molimo te, Gospodar, da znamo ko smo i šta smo. Allahu, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kad tebi krenemo. Molimo te, Gospodar, daj nam snage da budemo od onih koji će istinski slijediti Muhammed alejhi selam. Molimo te, Gospodar, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Molimo te, Gospodar, da ne nasjedamo na trendove koji nam se nameću. Allahu, nemoj da prodamo svoju vjeru za ono što je malo, što je jeftino i što je prolazno. Molimo te, Gospodar, daj nam snage da našu djecu odgojimo na ljubav prema miljeniku tvome. Allahu, neka on bude uzor našoj djeci, a ne neki drugi likovi. Molimo te, Gospodar, daj nam snage da čuvamo vrijednosti naše vjere. Allahu, jedini nas na putu dobro, učvrsti nas, Gospodar, da zajedno donesimo odluke koje će koristiti našem narodu. Molimo te, Gospodaru, čuvaj naše safove od onih koji su zli, koji nas mrze, koji nam ne želi dobro. Molimo te, Gospodaru, koji je bolestan, ti mu zdravlje podari, koji je tužan, ti mu tugu razgali, koji ima neki ispit, pomozi mu ispit svoj da položi, ko traži bračnog druga, počasti ga sa hajli bračni drugom, ko očekuje potomstvo, ti mu daj hajli potomstvo. Čuvaj našu omladinu, Gospodaru naš. Gospodar, pomozi nas na putu dobra, zaštiti nas od svakoga dušmana koji nam dobro ne želi. Allahu, daj nam snage da živimo vrijednosti kojima ćemo pomoći naše narod i naše društvo. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.